Evo Zvonko, kako je bilo jedriti ovoga tjedna na Cresu? Pa bilo je lijepo, prve dane smo imali malo jači vjetar, a zadnja 3 dana po laganom vjetru. Je li bilo teško? Pa je, dosta se dobrih jedriličara skupilo i bilo je intenzivno. Evo za vas je ovo jedna od medalja u nizu. Pa tako je, već sam u ovoj klasi bio prvi na svijetu i treći u Europi, tako da popunjavamo pomalo. Dobro su prošli manje više svi hrvatski jedriličari, dosta dobri rezultati, čak 4 u prvih 8. Da, dosta dobri rezultati. Na kraju da se još jedrilo možda su mogli popraviti, ali i ovako je odlično. Hrvatska već nekoliko godina u stvari ima zapravo jako dobre rezultate u klasi 1 metar radijom upravljanih jedrilica, pa koja je neka tajna uspjeha? Ja mislim da je tajna uspjeha što dosta jedrimo zajedno, treniramo se, govorimo više manje jedni drugima sve što mislimo da je dobro, nije dobro, tako da jedan drugoga unapređujemo i guramo. Za one koji nisu upoznati s ovim sportom, kako opisati radijom upravljane jedrilice, pa kažete nešto malo o tome? Isto, što se tiče jedrenja, isto je kao veliki, samo što niste na njemu i nemate taj osjećaj plovidbe, ali što se tiče regatavanja, znamo reći neke napetosti, adrenalina, to je sve isto i tako. Isto je što se tiče i trimanja i sve drugo. Ono što treba posebno istaknuti je da je brod s kojim ste vi osvojili srebrnu medalju upravo vaš proizvod, vaš dizajn i vaš proizvod. Da, tako je. Na svjetskome kad sam bio prvi sam koristio njihov dizajn i njihova jedra. Ja sam ga, moram reći, samo malo modificirao. Ali sad smo se odlučili ići skroz na hrvatski proizvod, znači hrvatski brod, jedra, sve naše. I zato sam još ponosniji, moram reći.